Fakultet organizacionih nauka sa Univerzitetom Middlesex iz Londona realizuje master program iz međunarodnog poslovanja, pa doktorske studije mogu da se nastave i u Srbiji i u Velikoj Britaniji. Radim u farmaceutskoj industriji i u velikoj meri mi pomaže da razumem međunarodne odnose, međunarodne finansije, tokove i načine ponašanja preduzeća u tim nekim međunarodnim regionalnim okvirima. I oni su, dakle, po strukturi, mogu da kažem 70% već zaposleni u međunarodnim firmama, 30% su one iz školske klupe koji žele da grade međunarodnu karijeru. Master programe i dvojne diplome daje i Filološki fakultet sa Orlanom i Versajem. O trošku države školovaće se više od 5000 master studenata, a na budžetsku kvotu za doktorske studije se još čeka.